قلبي ينادي يا رب صاح يا هادي يا رب قلبي ينادي يا رب صاح يا هادي يا رب ربي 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 يا ربي يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد. Draga braćo, cijenje sestre, selam alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Ja kada govorim o nekoj pojavi, o nekom problemu, bilo o čemu što se tiče pojedinca, džemata, tako dalje, uglavnom govorim kod same te pojave među braćom. Jer za mene je idiotizam i apsurd da se dava širi u džami. Dava se širi svudi drugo osim u džami. Džemat Tebligh šire davu džami. I džemat Tebligh kuca i na vrata muslimane. Muslimanima treba dava. Muslimane treba podučavati. Ne, dakle, logično je. Fezekirine dikraten feul mu'minin. I opomeni i opomene vrijedi vjernicima. Čovjek stalno treba da uči da proučava, stalno se nadograđuje. Tako. Međutim, problem je kada se pojavi opasna stvar koju je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nagovijestio da će se desiti i nemoguće je izbjegnuti. Opasna stvar nedostatka nečega ili opasna stvar određene pojave, nemorala i sličnoga. Pa sam bio ganut sa dva slučaja da sam odabrao ovu temu. Oba dva slučaja bio sam isprovociran. I oba dva slučaja sam bio isprovociran rad vjere. Prvi je slučaj policajac koji me je zvao da mu prodam nešto. Ja njegovo prodajem nešto. I on smatra mene sposobnim. Ali, između ostalog, dok on meni priča, govori o toj, dakle, nepokretnoj stvari, kaže on, bilo je ovdje puno onih koji klanjaju upravo na safru, stane. Nema neko, molim te. Ne postoji skorumpiranija skupina od policije u ovoj državi. Ja nijednog trenutka nisam govorio o instituciji policije kao čemu, ili ministarstvu unutarnjih poslova, kao negativnoj instituciji. Nikad to nisam rekao. Ali vi, policajci, ste toliko iskorumpirani da za 20 maraka čovjek može da preskoči kaznu 300 maraka. To je korupcija. Pa znaš, policija ima svaki... Znam, rekao. Ali ja to nisam rekao, to ti rekao. Ali ja to mi ne govorim. I ti se odmah počeo da pričaš o SAF-u. Znači, da si ti toliko bolestan, da si toliko bolestan da prvi koji ti smetaju su ljudi u SAF-u. I ti si iz SAF-a izdvojio one koji su fakat problematični i oni koji se bavi ovim poslom kojim se ja bavim, ja sam došao iz SAF-a, njih nema u džami puno, možda jedan od dvojica. Ali ti si od onih svi tamo koliko je klanja 30, 40 ili 50 na dnevnim namazima našao tu dvojicu i ti hoćeš meni negativno da govoriš o tome. Drugi je slučaj povjereni posao čovjeku, Ebu Brada i tako dalje, i na ugovor. Na ugovor. Ja njega pozivam na ugovor, dajem otkaz na ugovor. Dakle, otkazni rok, toliko i toliko, ja kažem, otkazni rok je 30 dana, ti imaš 60 dana se presabereš da dobiješ onaj sva svoja prava, više ne radiš tu i tu. Ti si. I ništa, ja šutim, ja gledam u čovjeka, nema problema. Zvoli, brate, ovo si ti potpisao, ja sad to nemam šta razgovarati. I onda meni dolazi u glavu, ja kažem, subhanallah, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada nestane povjerenja, očekujte sudnji dan. Kada dva čovjeka različita, jedan je sklon menhađu, voli onaj vjeru, pobožan insan, učini određeni grijeh. I kada isti taj grijeh učini neki alafasik, dakle grešnik i tako dalje, šta mislite, eto nek mi neko iz ove skromne mase kaže, kako ljudi u našem društvu primjenjuju mjerila osude prema te dvije osobe? Slobodno nek neko kaže. Ako je neko, dakle, vjernik u džami, s bradom, nošnja, život mu vjera, učini nešto. Spak svi. A, tametol kubra. To je belaj. Je li tu radi tam neki kafanđija? To je za njega normalno. Nije normalno. Nije normalno. Ali dolazi do zloupotrebe vjernika i vjere u upražnjavanje ličnih svojih ciljeva blaćenja vjere. Ja to ne prihvatam. Isto ako što ne prihvatam
zadnjih nekoliko donijek, prije 40-u, onaj, malo se promijeni insan, ovak jedno 180 stepeni. Do 40 si blentava, posle 40 još blentaviji. Onaj, ne mogu da dopustim ljudima da u mom društvu govore o vjeri. Posebno ako znam, nemojte se naći uvrijeđen, ako znam da on nema nikakvog vjerskog obrazovanja. I on kad ja mislim, nemaš pravo na mišljenje, barek Allahu fik. Ima nešto je rekao Allah te barek ta'ala, ima nešto je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ima nešto su prenosile generacije, ima nešto na čemu je čomila ulema, popucala ulemi koljena, noćima nisu spavali, noćima klanjaju, ili su onaj, dakle, u noćnom namazu danju proučavaju Allahu vjeru, ili su u džihadu, i ti si nešto kažeš, ja mislim, nemaš pravo na mišljenje. Nemaš pravo na mišljenje. Imamo pojava koju u našem društvu, dakle, gdje Allah subhanahu wa ta'ala, kada govori o vjernicima uvijek u pozitivnom smislu. Dakle, vjernicima uvijek se pripisuje pozitivne stvari. Za razliku od nas. Pa kaže, وَلَّذِينَ هُمْ لِيَمَانَاتِ وَحْدِمْ رَعُونَ. Oni koji svoje povjerene stvari i ugovore čuvaju, pazi. I kad kažem da ću ja to i to u dotičnom roku raditi, mi ćemo to, dakle, večeras analizirati, spomenut ćemo te probleme, gdje mi griješimo kada je u pitanju povjerena stvar emanet. Kada preuzmemo nešto na sebi. Šta u stvari znači emanet? Imam Kurtubi kaže, emanet je cjelokupan naziv za sve ono što se tiče djelatnosti u vjeri. Dakle, sve što dadiš obećanje ili preuzmiš na sebi obavezu, odnosno ulazi u okvire vjere. Jer ima nešto što te veže, dakle, Allahova te bar pitala riječ. Mi počesto, recimo, ne znamo da se fino odnosimo prema svojim ženama. Zbog čega? Nemamo emanete prema toj ženi. Ne razmišljaš toj ženi da je ti je neko svoje dijete povjerio i dao to svoje dijete, ona je emanet kod tebe. Isto kao što će sutra, bismillah, doći zet i odvesti tvoje dijete. I onda ti ćeš, kad dođe zet da prosi, a teško ono ko bude došao prosi kod mene, ti ćeš prvo njega da iscijediš, ti ćeš njemu uslove, ti ćeš njemu hivs, ti ćeš njemu svašta nešto. I onda reći, znaš šta, momčino, ti još da vodiš ovo moje dijete, ti znaš da sam ja svoju džigeru dao, da sam ja ovo, da, znaš šta je džigera? Jedan brat na Itursku, ja ne znam šta je džigera. Ja rekao, kako se, kad ne koristi, kada se džigera, kako rekao, ne koristi, kad kaže, pojio mi je moje džigere. Helemni se, koristi se. Onaj, i mi hoćemo da neko bude prema našem djetetu, mi očekujemo da otac našu mater poštuje, mi hoćemo i tako dalje. A mi prema svojoj nismo takvi, dakle, prema svojoj suprotci. To je problem, ona je manet u tvojim rukama. Neko ti dao, zbog čega? Zbog one riječi, samo što ti Allah subhanahu wa ta'ala halalio, nudim, prihvatam i završen brak. Emanet je jedna od veličanstvenih moralnih vrijednosti Islama, koju je čovjek zbog svoje lakomislenosti uzeo na sebe, iako mnogo veća stvorenja nisu prihvatila. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, inna radna la emanete ala samavati wal ardi wal džibali. A jahmilneha, febejna jahmilneha. Mi smo ponudili povjerljivost, emanet. U Fesiri, ja ću spomenuti naš se mu Fesir poziva kod emaneta. Kaže, Allah subhanahu wa ta'ala, povjera smo emanet nebesima. Gdje je stvaranje nebesa, gdje je stvaranje čovjeka? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, neko oni pogledaju nebesa. Kakvo je stvaranje nebesa u odnosu na stvaranje jednog od njih? Sićiša, nebitan čovjek, faktor nebitan. Kaže, ponudili smo emanet nebesima i zemlji, i planinama, febejne, pa su odbili. Dakle, svi su odbili. Niko nije smio da... Aj jahmila u ašfekne minha i prepali se. Strah je bio, ponesu emanet. Međutim, Muhammed ahal insan, innehum kena zalumen džehula, insan je ponio taj emanet, uistinu on spreja sebi, šta? Nepravedan i lako misle. Insan, kako je to kod nas? Kada govorimo o poslovima, dovedeš majstora u kuću i ti znaš da ti njemu daješ kuću emanet. I ti sad njim kažeš, momak je si kad radio dekore. Kaže, jesam. Gdje se radio u Hrvatskoj? Dobro. Gdje se radio vodu? O, ma to mi je, kaže, glavna prosvjeda. Dobro. Pa šta znaš, kad znam sve od temelja krva, lažiš. Ne možeš znaš sve od temelja krva. Ima nešto zove specijalizacija. Ima nešto što je Allah subhanahu wa ta'ala učinio čovjeka maherom. Maher znači šta? Osoba sposobna da dotiču stvar. I recimo čovjeka dovedeš i dadneš mu da radi elektroinstalacije. To je manet, odgovornost živ bio. Kada rad sve zna, kada vrši primo predaju posla i kad treba naplati zadnjene pare i ti njemu uzmeš dnevnik rada, bilježiš dnevnik rada oko mjeseci i ti njemu kao da pregledamo ono po ugovor, šta smo dogovorili. Znaš, onda mi zapijelo, nikako nije moglo onda. Pa nije ono onda, pa nije ono onda, pa živ bio, pa ti nisi ništa uradio.
ti si uništio materijal, uništio si vrijeme, zakasnio si ljude, svašta nešta, i onda ideš pucaš mu penale. Kakav si ti musliman? Odmah te gdje gađa? U sred srede. Paf, kakav si ti musliman? Pa dobro, u odnosu na tebe sam puno bolji. Čega se ti pridržavao od ugovora? Hajde pričamo o to. Dakle, emanet, povjerljivost. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Inna Allaha yamurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi tahkum bil-'adl." Allah vam naređuje da emanete dostavite onima koji pripadaju. I onda Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "A kada sudite među ljudima, sudite pravedno." Što znači, od emaneta svaki tvoj odnos prema Allahu subhanahu wa ta'ala, tvoja vjera, tvoj namaz, tvoj zekat, svaki ibadet je emanet, i to ću malo kasnije spomenuti. Ljudi su emanet. Kada sjediš sa čovjekom, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu, ako ti čovjek nešto kaže, pa se okrene od tebe i odi, kaže već se povjerio. To je emanet. Njemu nije drago da mu o tome pričaš. Njemu nije drago da se govori o njegovom, dakle, problemu, njegovom grijehu. Allah te bareke ve taala je emanet kao svojstvo pripisao poslanicima i vjerovjesnicima. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio nazivan sadiqul amin, istinoljubivi po povjerljivi sallallahu alejhi ve sellem. Kurejšije mu nisu vjerovali, nisu ga prihvatili, digli su onaj rat protiv njega, ali su ga nazivali kako? Povjerljivim. Dolazi Ebu Sufjan kod Herakla i priča sa Heraklom o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, pa ga pita Herakl: "Hel yaghdur?" Varal, kaj ne vara. Kaj tako poslanici ne varaju. Ne može poslanik varati. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što je u hadisu Danasa ibn Malika kod u Sahihul Džamija, pa kaže: "La imana limen la emanete lahu." Ne ima imana onaj ko nema emaneta. Kad sam malo prije citirao na samom početku da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Iza rufiat al-emana fantadhiri sa'a." Ako se uzdigne emanet, očekuj sudnji dan. To je veliki problem, draga braćo. Da nema među nama, jučer sjedim sa jednim čovjekom, rođak od onoga Sulejmana Šidija, što je napravio onaj veliki centar gore u Sarajevu. I kaže, sjedio je sa ocem od Sulejmana Šidija, star čovjeka i šejh, stvarno ostario čovjek. I priča on njemu, a on prenosi, kaže, nekad smo, kaže, tražili rijal. Nekad smo tražili rijal. A kada danas tražimo riđal, danas tražimo muškarce, nema ljudi, nema muškaraca. Kome da povjeriš? Kome da dadneš? U svakom smislu, u svakom pogledu, mi sad, dakle, u startu ove naše teme mi razmišljamo ko je nama nepravdu činio, kome smo se mi povjerili, ko je naše emanet pronevjerio. Ali ima još mnogo većih emaneta koje će ja kasnije, ona inša Allah, tala spomenuti. Od Abdullah ibn Amra se spomenuti da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Četiri stvari, ako se nađu u tebi, nemoj se, kaže, bojati ni za šta od dunjalka." Dakle, dunjalk više nije bitan. Ako budeš čuvao emanet, ako budeš istinu govorio, ako se budeš lijepo ponašao i ako budeš pazio šta jedeš. Čuvao emanet, dakle, to je jedno od ta četiri bitna svojstva koja treba da se nađu kod čovjeka, emanet. Jer muslimani ne smiju sebi dopustiti da neko zloupotrijebi, dakle, njihov hal, njihovo stanje, čovjek je sklon grijesima, ali ne možeš dopustiti da ti bude to svojstvo da varaš, da lažiš. Neprihvatljivo je da musliman se pojavi u društvu, prevara onoga, prihvatljivo je da njega namaz ne odgaja, da njega ne odgaja Kur'an, da njega ne odgaja džamija, da njega ne odgaja halka, da njega ne odgaja imam, da njega ne odgaja šejh, da ga ne odgaja daje, da ga ne odgaja niko. To je problem. Tu mi pojavu imamo danas kod nas. Mi o njoj ne volimo da pričamo. Mi kada nas neko hoće da savjeti, znam ja Allahom šejh, vallah, kaj sve ja to znam. Pa dobro, nećete više pričati. Kad će se promijeniti? Hajde sam, eto, kad ćeš se promijeniti? Nećemo da pričamo, ti imaš naučen, znaš, hajde se promijeni. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem na Hadžetul Wada, na oprosnom hađu, jedan od posljednjih emaneta, halal te savjeta koji je onaj počivao muslimanima, jeste bio emanet. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Onaj ko bude imao bilo kakvu povjerenu stvar kod sebe, neka je ka vrati onome koji mu je povjerio, bez obzira o kom je se radilo." Nema veze musliman ne musliman. Jer nemusliman, ako je onaj ti dao određenu stvar, ne treba, kao što su naši ehlozvizovci po Bosni hodali, ja ne znam kako je ovdje to kod vas u Tuzli, gore kod nas u Sarajevo je bilo toga omasovljeno, i ovi po zapadu, i išli su da pljačkaju kjafire. Kažu, kjafir su plijen. Ali je barek fig, plijen na osnovu čega. Kaj kjafire, njegov imetak nije zaštićen. Ma kako nije zaštićen imetak? Njegov imetak zaštićen isto kao što zaštićen imetak muslimana. Nemaš pravo da uđeš njegovu kuću, da mu skinaviš čast. Ja ne znam kak su to mentalni sklopovi. Ni Lego kockice ne mogu se razdvojiti.
sistem. Hemija, ne postoji, dakle, hemičar da može taj sklop da sastavi tamo molekule i fali mi svašta. Allahu musta'an. Kaže, ja idem sa ciljem, to što on čafir. Zbog čega? Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Men kana tindehu emanetu falyudiha ila man tu'minu alayha." Neka vrati onome koji je uzeo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem napušta Meku, čini hidžu i za sebe ostavlja Aliju radijallahu anhu da vrati šta? Emanete. A u ratu je sa njima. Hoće da te ubiju, hoće da te protjeraju, hoće da te zatvore, hoće svašta nešto da ti urade. I da trebaš da kažeš, sad će njima posljednji udarac. Allah te barek od Allah je spomenuo Jevreje kada su izlazili iz Egipta, kada su bježali od faraona i kopta. Kako su napravili tele? Kako im je Samirija salio tele? Od čega? Od kojeg zlata? Uzeli od koptkinja, Jevrejke uzeli od koptkinja zlato da se provesili za svoj, ne znam koji je praznik, Hanuka, Manuka. I onda su onaj, to zlato, nisu im htjeli vratiti, nego su, hajmo, bježanije, istekla viza, nema više bivalne vize, hajmo preko granice i neće da se faraon stići. I onda su ne uzubila tele, Allah još više iskušao, pa su to zlato odnosno upotrijebili za širk, napravili tele. Možete zamisliti kako je to razmišljeno. Ja ne mogu da prihvatim da mogu dva čovjeka napraviti ugovor i da nakon toga ugovora mogu da prekrši tačku, a da se ne dogovore oko prekršenja te tačke. A to znači, dogovore se nešto prekršeno, halal brat, dadi nadoknad za to. Halalasom, kabulosom. Halalio prihvati, dobro. Hoći da mi nadoknadi što nadoknadi. A ne, ajde Boga. Kad se toga nabere, je Boga mi vidjet će. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zatim je sallallahu alejhi ve sellem pružio svoje ruke pa kaže: "Jesam li dostavio, jesam li dostavio, jesam li dostavio?" Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Oni koji su bili ovdje neka dostave onima koji nisu bili. Malo je onih koji će dostaviti da će biti sretni od onih koji su dostavljeni od onih koji će biti, koji su već čuli." Dakle, bit će sretni i oni koji su čuli i onima koji se dostavi taj emanet da ga treba prenijeti. Od Huzejfe radijallahu anhu se prenosi da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kao je spomenuo je dva hadisa. Vidio sam dvije stvari, dva događaja. Vidio sam jedan kaže, drugi čekam. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Emanet se kaže spustio u dnu srca ljudskih." Dakle, spustio kao od Allaha subhanahu wa taala. Zatim je kaže došao Kur'an, pa su ljudi učili Kur'an, zatim su učili sunnet. Zatim nam je kaže rečeno da će biti emanet uzdignut, a onda će kaže čovjek zaspati, pa će emanet biti istegnut iz njegova srca. Prespije čovjek noć i ujutro nema emaneta. Allah izmijeni stanje ljudi. Kaže, pa ostane i kaže trag poput kraste. Dakle, trag emaneta ostane, znate kakva je krasta, kad se nešto recimo desi, ono padneš sa bicikla, obično to biva ovdje na koljenima, halalte na laktome na koljenima, i ti jednu krastu odguljiš da te mati ili baba ne vidi. Pa kaže, ostane, kaže, krasta. Zatim, kaže, zaspi, pa mu se ponovo emanet, kaže, još više uzdigne iz srca, a onda ostane kao šta? Ona je ucrvenila od kraste. Dakle, još ima nešto od emaneta, ali crvenila, ne ima od njega nikakve fajde. Kaže, pa ostane kao takav, a onda, nakon toga, ostane mu samo, kaže, nešto poput prašine. Kao kada čovjek stavi ruku onaj u lug, pa ono samo ovako mahne, lug mu sleti i od emaneta, tako će u ljudskim srcima biti. Dakle, emaneta im neće ništa ostajati. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Fatarahu muntabiran." A onda kaže: "Lejse fihi šej." Čovjek koji je skroz ogoljen, nema u njemu ništa. Muntabir dolazi riječ betra, znači golijet. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Bilo ko da uči dovu bez prethodnog zahvale Allahu, prethodne zahvale Allahu i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, salatu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže fehije betra." Betra znači gol, nema nikakve, te dove nema nikakve fajde. Kaže, pa je zatim, kaže, uzeo nešto kamenčića i, kaže, gurno svojom nogom. A onda će, kaže, ljudi jedni drugima davati prisegu. Nikome neće manet ispuniti. Pa će reći, tamo ima taj i taj u tom i tom plemenu povjerljiv. Kaže, pa će se onda hvaliti ljudi. Kaže, kako je dobar, kako je sposoban, kako je pametan. A u njegovom srcu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a u njegovom srcu neće biti nikoliko trunčica gorušice imana. A kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, malo prije sam citirao taj hadis, šta kaže? Onaj ko nema emaneta, nema ni imana. Zbog čega? Zbog toga, kada ljudima dadnete vladavinu, oni je ne zaslužuju. I onda mi se žalimo, što nam je stanje ovako, zašto nam je onako? Zato što mi uvijek imamo ispred sebe ljude koji ne mogu da ponesu taj teret, ne imaju emaneta, ne imaju imana. Pa kaže Huzejfe radijallahu anhu, kaže: "Wa ma ubali ayyukum bayat."
nije mi, kaže, bitno kome ću ja dati prisegu. Dakle, za koga ću ja glasati. Dakle, nije bitno kome ću dati ja svoju prisegu. Kaže, ako bude musliman, to će ga kaj vratiti u njegovu vjeru. Dakle, vraćam se kroz njegovu vjeru, to što je pronevjerio. Ako bude kršćanin i jevrej, kaže, to će biti za ono za što se on trudi. Dakle, ako sam glasao za jevreja ili kršćana da bude on vladar, on će imati, kaže, od ovog dunjalka, neće imati više ništa. A danas, kaže, nikom ne bi dao prisegu osim tome i tome. Hadis bilježi Imam Buharija. Emanet ili vrsta emaneta. Emanet, u prvom redu, emanet u ibadetu. Sve ono što je Allah subhanahu wa ta'ala čovjeku dao da učini, to je njegova blagodat, njegova milost. Vjeruj mi, dragi brate i sine i sestro, da ni jedan namaz nećeš klanjati osim što ti ga Allah neće olakšati. Dakle, kad završi danas dan i kad klanjaš vitr, a ima puno ljudi, ja to nisam mogao da jednostavno, bilo mi je nepojmljivo, kaže, ostavljaju vitr, ne klanja nikako, vitr smatraju ga neobaveznim. Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nikad vitr i onaj sabahski sunet nije ostavio kad je bio putnikom. Kad je bio bolesnikom, sallallahu alejhi ve sellem. Nemaš, umoran si, radio si, slomila te građevina, slomila te tržnica, slomila... Živ bio, klanjaj se, deći. Kod nas u hanefijskom mezhebu, to je najnormalnija stvar. Najnormalnija stvar, klanjaj se, deći, ako ne možeš. Kakva je nagrada onoga koji klanja se, deći, odnosno onoga koji stanja sljedeći? Pola. Ja živ bio, uzmi pola, nemoj bacati skroz, nemoj bacati ja skroz. Emanet u ibadetima. Kaže Abdullah ibn Amr, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jednog dana je spomenuo namaz, pa kaže, ko bude, kaže, čuvao namaz, on će mu biti svjetlost i dokaz i spas na sudnjem danu. Onaj ko ne bude čuvao namaz, niti će mu biti svjetlost, niti će biti dokaz za njega, niti će mu biti spas, a on će na sudnjem danu biti sa Karanom, Firavnom, Hamanom i Ebu Ubejom ibn Halefom. Čuvao namaz. Namaz čuvati ne znači samo da ja njega klanjam, nego namaz znači čuvati njegove forme. Puno puta kada uđemo u džamiju, prije farza mi sklanjamo dva rekiata nečega. Niti mi ne nijetimo da je to sunnet, iako je recimo nastupilo namazko vrijeme, i mi klanjamo nešto, dva rekiata, i mi sjedimo i čekamo dok ostale ljudice oko nas polomiše klanjajući sunnete. I onda kad izađete iz džamije, kaže, eno anam onih koji ne klanjaju sunnete. Što se stvara takva slika? Moguće da ti klanjaš sunet kod kući, ali nemoguće uvijek da ga ostaviš u džami. Nekad kad trebaš klanjati u džami. Možemo se ja ti razložiti oko mesele klanjanja onaj viška rekiata posle džume. Jel' tako? Ali ne moramo se razilati oko mesele da posle džume postoje 4 rekiata u džami i 2 kod kući. Klanjaj u džami, nek te nekad neko vidi da ti klanjaš sunet. Mi se najčešće podijem, mi smo sunetlije, mi smo u vehidi, mi smo ehlosunet džamaa, mi smo... A koliko mi imamo toga suneta? Koliko mi fakat primjenjuje sunneta? Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, najgora stvar da čovjek radi jeste svoga namaza. Kaže yankuru naqra'u naqratayn. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odgađa čovjek namaz. Kaže pa kad se približi da sunce izađe, on kaže kljucne jedan po dva puta gotovo. Znate no kako? Da ja brzo sklanjam. Živio poist. Evo Bekr radi anhu arda. I odatle Hanefije uzimaju svoj dokaz zašto odgađaju onaj sabah namaz do samog izlaska sunca. Pa se uči jezan kod nas kako, 35, 45 minuta se uči. Fakat, jer Ebu Bekr radi Allah jednom prilikom klanjao i sunce izašlo, on je klanjao saba. Kad smo rekli, ja emir el mu'minin, sunce izašlo, kaže, u oma varretna, šta nam je naštetilo što je sunce izašlo? Mi smo počeli ibadet dok je bilo noć, klanjali smo dok je bilo noć. Kaže, to što nas je uhvatilo sunce, nismo mi, kaže, kriv. Razumijete? A kod nas, inna tajna kel keuter fasalli rabbika nahrin nishanika wa laftar. Fendi je barak Allah fik sabah namaz. E, kaže što ti, ja sam pospan. Pa nema gleda filmove noću. Lez barem pola 11. Da možeš na sabah malo dulje učiti. Ne pamti više. Ne može on više od ni ašareta. I to ni ašareta što je znam u medres zaboravio Allah i barak fik. I kad god da ga je pozove, jok, u mihrabu emanet i badeta. Ti vodiš ljude, ti predvodiš ljude. Govorio sam malo prije o pojedincu, ovdje govorimo o vođi pojedinaca, a to sve tvori džemat. Jer kada se jedan sunet umrtvljuje u džematu, to na kraju postane šta? Malo škakljivi smeta, što se ne klanja ovo na tamo, postane normala i onda se to skroz zanemari. Od Omera ibn Hataba, radim se prenosi da je rekao za namaz, kaže, men hafidha wa hafidha alaiha, ko bude čuvao i pazio namaz, dakle, bude čuvao namaz kao formu i bude vodio brigu o namazu, hafidha dinehu, on će sačuvati svoju vjeru. وَمَنْ ضَيَعَهَا فَهُوَ لِمَا سَوَاهَا أَضِعَ,
a onaj ko bude zanemario namaz, sve druge stvari će mimo namaza lakše zanemariti. Nemoj da spominje, neće da spominjem dakle, sve ibadete, zato što ima mnogo tački. Emanet u pogledu organa. Sve ono što ti je Allah subhanahu wa ta'ala darovao, opet je njegova milost. I to kao što sam vam prije rekao da je Allah subhanahu wa ta'ala ti dao mogućnost da obaviš neki ibadet, to nije zato što si ti sposoban. Ja sam klanjao. Nisi ti paša klanjao, nego ti reci Allah mi je omogućio da klanjam. Ošao sam na hađ, nisi otišao na hađ, nego Allah ti je omogućio da ideš na hađ. Dao sam zekijat, nisi, nego ti Allah dao imetak da izvojiš zekijat iz njega. Uputa, draga braćo, nema ništa veličanstvenije i draže, i, odnosno vrijednije od upute. Može ti Allah subhanahu wa ta'ala oduzeti sve, ako ti dadne uputu, ti sve imaš. Dunjaluk od danas dosta bude i nema ga. Bosna je fenomenalan primjer toga. Vi pogledate šta se ovih godina ko rospija izmijenilo kod nas stranaka, na vlasti. Svi se izmijenili. Niko ništa ne uspijeva. Zbog čega? Niko još nije ponio emanet, iskreno da nešto uradi. I mi ćemo njih da promijenimo, haj tih vladajućih stranaka i vladara ćemo da izmijenimo. Kažu da je kraljica Elizabeta do sad ukupala 3 saudijska kralja. A ja sam rekao, inšala tela, i mi ćemo njih dočekati njenu smrt ako Bog da. Haja, kraljica Elizabeta. Najduže je sjedla na tronu. Pa? Ima kaj bankomat u svom dvoru. Pa? Vozi, kaže, bez tablica, nema položen vozački. Pa? Ništa. Sve je to prolazno. Zbog čega? Svijek ti Allah ne dadne uputu, brate moje. Laha mi. Čovjek može biti u postelji. Ležati. Nepomičan. Ako mu je Allah subhanahu wa ta'ala dao jezik kojim spominje Allah te barak ta'ala, Allah on je u bogatstvu. Allah on je u bogatstvu. Kad su neki od selefa prošli pored čovjeka koji nije mogao ni rukama ni nogama, licom bilo izobličeno, nije vidio ništa, i kaže, vidi što ga Allah iskušao. Kaže, nije mene Allah iskušao, meni kaže Allah darovao. Kaže, šta ti dao? Kaže, darovao mi jezik kojim njega spominjem. Koji je to jekin, koje je to ubjeđenje? To je kod ibadeta. Kod, dakle, udova, to jeste, Allah subhanahu wa ta'ala ti dao oči. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što je u hadisu od Ebu Hurajre radijallahu anhu, a hadis bilježi Imam Ahmed, العين تزني والقلب تزني فزين العين نظر وزين القلب التمني الفرج يصدق ما هنالك او يكذبه. Oko čini blud i srce čini blud. Oko gleda, a srce žudi. A polni organ to potvrdi ili to onaj odbaci, odnosno negira. Allah ti dao oči. Zašto ti je toliko teško da obariš pogled? Braćo, kažem, pazite. Govorim o ovom problemu kao pojavi među ljudima koji sebe pripisuju vjeri. A nam oni, ala džahle, me ne zanimaju plaho. Fahad me ne zanimaju. Govorim o nama. Koliko ljudi žude da vide... Idem ponovo. Koliko naša braća žude da vide kada neka sestra skine nikab, kaj da vidim koga je to ono ženio. Nakon 20 godina ona skinula nikab, Allah je iskušao i ti hoćeš da žudiš. Wallahi lavim, wallahi lavim. Bilo je ljudi koji su mi dolazili u avliju, svako malo dođemo u avliju s porodicom. Wallahi, nikad bu ženu ne znam. Kaže mi jedan uhljup, od uhljupa, koji je sjedio na mojoj halki. Kaže, šehi barek Allahu fik, a pazite koji je to iblisizam. Dakle, iblis je zaplako i otišao sa dersa, više ga nije bilo tu. Kaže na meni, kaže, šehi barek Allahu fik, kako ti, kaže, toliko kad je potencijalno baranju pogleda, da se to ne gleda u žene, da se ono... Kako će ja kad je znat sestra pala na ulicu, kako će ja kad da njome ne pomognem, kako će ja znat ona treba da me pomoć, da ona nije dotičnog žena? Rekao, ako ona pala na ulici i spala da joj ti pomogneš, ona ne trebaš nikad nije stati sa ulici. Allah i barek fik. Allah usta. Allah i bliz. Stvorio su šetane da on izmišlja kako će on sestri koja padne na ulici, da on njoj pomaže. Ako ima sestra epilepsiju, ima neko ko će je pomogne. Zonte, koji je? 1, 2, 3, jel? Hitno. 1, 2, 4. Zovem te medicinsku pomoć. Neko je pomažu. Ona će pomagati kad dođe sebi. Ali ti znaš, ali jok, treba svoj šeitanizam izvesti iz sebe. Druga stvar. Ono što je neprihvatljivo. Ja možda govorim po svojim kriterijima. Neprihvatljivo da se muškarci žene miješaju na sjelima. Kaže, brat, dok smo mi, kaže, sjedili zajedno, bilo nam je puno bolje. A ko rekao vi zajedno? Kaže, mi braća sa ženama i to. Rekao, dobro. Eto ja, rekao džahil, ja sad vam razgovaram. Ima na tim vašim sjelima tema koji su special for women and for men? Kaže, on ima. Pa što ćeš sa ženama sjediti? Nekad hoćeš nešto da laneš,
neka hoće nešto da ispričaš, neka... Ne mereš pre ženama. Kad možeš pre ženama tuđim pričati to? Ako si nemoralan, neko ti si nemoralan. Ti si ko nemoralan. Priželjkivati da se miješaš sa tuđim ženama. Nekada davno, dana, pradana vremena, ja ću ko Gargamel. Dakle, unazad 50-60 godina, bilo je sramota da nasijela, da se nasijela se miješaju ljudi žene. Bili halvati, znate šta su halvati, ovi stari, znate šta su halvati? Odvojeni dijelovi bili za žene i žene dođu tamo, one kahvenšu, vamo džuvegije sjedi i oni čibuče i on tamo vam. Odvojeno bilo. Jest, unijela bi žena, spustila bi onaj kafu, spustila bi nešto, hormašca ovo, helem, neise i završeno. A zajedno se nije sjedlo. Možeš ti meni nametat nešto što ne postoji. Možeš nametat nešto što je ispralo mozak 50 i tako da ti možeš to meni nametat. Ali ja to ne prihvatam. Fitra, priroda moja to ne prihvata. Od maneta, dragi brate, da čuvaš svoj jezik, da čuvaš svoje oko, da paziš na ono što govoriš, na ono što, i ono što razmišljaš. Musa ibn Sa'd kaže, prenosi od svog oca, kaže kada je bilo otvorenje, odnosno halalte, oslobođenje Mekije. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Dadnite, kaže, sigurnost svim ljudima. Dadnite sigurnost svim ljudima, osim dvijema ženama i četvorci." Pa kaže: "Ikrimi ibn Abi Džehlu, Abdullah ibn Ahtalu, Mahis ibn Subabi, Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Asrah." Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Pa makar se držali za store, odnosno za ogrtač Kabe, ubijte ih." Kaže Abdullah ibn Ahtal: "Uhvatili su ga, drži se za ogrtač Kabe, pa su ga, kaže, muslimani ubili kod Kabe." Kaže Mihajs ibn Subabe: "Ljudi su ga stigli na tržnici, pa su ga ubili na tržnici." I Krime ibn Abi Džehl na lađu i pobjegu. I na lađu se more uzburkalo. I kažu ljudi: "Tako nam Allaha, nikakvi vam kipo, do nas vam niko ne može pomoći osim iskrenost." Kaže on: "Ako će mi Allah spasti danas, ja se ka iskreno kajem, vraću se, kaže Muhammedu, kaj stavit ću svoju ruku, njegovu ruku, da ću mu prisjeg, primit ću islam." Pa Ikrime se vratio, dakle lađa pristala, Ikrime se vratio, ošao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem prisjeg. Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Serh sakrio se kod Osmana radijallahu anhu. Osman radijallahu anhu bio poznat po čemu? Po mehkoći. Bio blag, imao mehko srce. Rekao: "Što nije kod mene?" I Osman ga sakrije. I kad je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao glasnike da se dođe prisega dati poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, on uzme Abdullah ibn Sa'da i kaže: "Hajde sa mnom da daneš prisega Allahov poslaniku sallallahu alejhi ve sellem." I dođe, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Osman radijallahu anhu, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Evo kad je došao Abdullah da dadne prisegu." I Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem prešutio. Kad Allahov poslanik došao Abdullah da dadne prisegu, on je prešutio. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem samo gleda u zemlju. Kaže Allahov poslanik došao Abdullah da dadne prisegu, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onda je pružio ruku. I kad je otišao, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Zar niko od vas, kaže, nije imao toliko razuma da skoči da ga ubije?" Kažu ashabi: "Allahov poslaniče, a šta ti, kaže, falilo da si nam okom dao znak?" Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Nije dozvoljeno vjerovjesnicima da im oko namiguje." Dakle, toga kod poslanika nema. Kaže: "Lejsa li lembija hajinetul ajun." Nema varljivih pogleda. To nema kod poslanika. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zamislite, do te mjere naredio se ubije, ali nije htio sallallahu alejhi ve sellem da na negativan način kaže kako će ga pitati. Ja vam sam rekao, trebate ga riješiti. Ali jok, sallallahu alejhi ve sellem nije htio. Emanet povjerenih stvari. To sam malo prije puno puta spomenuo. Pa kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadisu da Ebu Hurajre: "Ko uzme imetak od ljudi, hoće da im ga vrati, Allah će mu vratiti taj imetak. Onaj ko hoće da uzme imetak, da bi taj imetak uništio, to jeste da ga pojede, Allah subhanahu wa ta'ala će njega uništiti." Wallahi lazim, koliko je danas, ja sa jednim svojim rođakom, podano je to bilo, kažem ja njemu, rekao, sve je podložno promjenama. Samo se Allaha vjera ne mijenja. Kaže on, ne mora znati da je sve podložno promjenama. Rekao, evo recimo, rekao, tvoja firma možda propadne, ti možda kada staneš bez posla. Nemoj, kaj, moj šef, ja kaj mogu ostati bez posla, moj šef neće nikad propast. I kad mi je šef propao, odim nakon njega na sjelo, onako ono, rođački, hajde, posjetimo se svako nekoliko mjeseci. Kaže njemu, rekao, šta ti je bilo sa šefa? Kaže, propao. Rekao, bogati. A sjećaš se, rekao, nomad, kad smo ja i ti uz kafu i ovaj razmućeni sok, rekao, pričao o tom šefu. Sjećaš se, kaj sjećam se. Jeste nekako će propast. Zbog čega? Allah te bar koji tala, mijenja stanje ljudi. Mijenja, ne možeš ti, Allah se smilo, ne možeš ti zakinti tuđe hakove, a da Allah tebe neće uništiti. Ti možeš činiti na tome, raditi na tome, zakidati, ali doće vakat kad će Allah te bar, ja to imam učaj reći, kad će Allah poslati nego da tebe trehne. Isto kao što je Džibril Sodomu i Gomoru digao i trehnu od zemlju. Tako Allah su ona razulumčare uništava.
Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sa trojicom ću se ja parničiti na sudnjem danu. A kaže, kome budem ja parničan, dakle s kim se budem ja raspravljati na sudnjem danu, taj će izgubiti. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, čovjek koji pozivaju se na mene nešto dadne pa prevari. Dakle, dao riječ, pozivaju se na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio to i to, ja ću prema tebi tako i tako i slažeš. Jer se već koga zloupotrijebio svi instituciju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Čovjek koji proda slobodnog čovjeka pa pojede i konzumira njegovu, dakle, protuvrijednost, i čovjek koji uzme nadničara pa mu ovaj završi posao, on mora isplati platu. E sad vi razmišljajte koliko je naših danas ljudi koji učine, odnosno halalte, izvrše svojih poslova, a ne isplati im se. Wallahi, ako sam ikad ikome zaboravio išta da mu nisam isplatio, nek dođi. Nek dođi. Allah, ima ljudi koji su učinili zulum. Kažu, nisam isplatio. Ja mu opet. Evo ti, a ne sad živio, potpiš. De, evo datum, de ti ima papira, sam tebi to dao. Ali evo ti ponovo, meni ne treba. A ne dola da tebi zatreba. Wallahi, mi često mislimo da i metak, evo recimo ja, neki dan sam pričao o kamati. I ja sam stvarno nerazumljiv čovjek, ne mogu ništa razumijem. Ne mogu ništa shvatim. Ne mogu da shvatim kako neko može da uzme kredit 30.000 maraka i da pristane i da potpiše da vraća 60, odnosno 56. Ne mogu da shvatim to. I onda sam ja pošao da analiziram te blentove i rekao, sigurno u njih je ovako. On je vidio da će lahko doći do 30.000 maraka sa jednim potpisom i dva žiranta, dvije lične karte. Daj ti meni. Posjeca me ne razmišlja. I savjetujem ja jednog od tih velikana, samo što je ovaj velikan uzeo 250.000 dolara. Ja njega savjetujem, ja njemu kažem, koliko ti kamatna stopa? Kaže 3%. Hajde, reko, molim te, piši. Dobro ide njom matematika. 250.000 plus 0,03% jednako je. Pa plus, pa plus, pa plus, pa plus na 25 godina. Šta mislite koliko mi izašlo? Ja sam sračnu, a nisam dobar matematičar, osim kad naplaćujem, preko 500.000 dolara. Ja njem prije što uzeo kredit, njega pitan, što će ti kredit takav koji ćeš da plaćaš duplo? Povrh svega toga, čovjek koji je 60 godina i rješava stambeno pitanje. Njemu kažem, bola ne bio. Jedino stambeno pitanje kod nas u Sarajevu se koristi je vlakovo. Mezarlje. Tamo se rješava stambeno pitanje. I to kažeš djeci, hoći da me vozite, ja sam iz Glinja, vozi me u Glinja, hoći da budem tamo kod, vozi ga u Glinja, ne košta koliko košta. Kopaj ga u Glinja, ovdje bila. Ti u 60 godina našli da... I prošlo je nešto manje od godine, ali žena, debo da imamo svoje, ma šta će ti tvoje, nisi imala nikad ništa, sad si našla da imaš. Još hapa, 250.000 dolara daće banka, hipotekarni kredit. Godina dana prošla, kaže, ja ne mogu više da ga vraćam. Pa rekao, to je logično. To je rekao, logično da ne možeš više da ga vraćaš. Jer nisi ti gigant, nemaš ti prihoda, nemaš stalnog zaposlenja, nemaš ti, tako dalje. Emanet. Ti si uzeo nečiji novac, neki je to banka, neki je to nemuslimanska zemlja, neki bilo što da bilo. Ti taj novac moraš da vratiš. Emanet u poslu. To sam malo prije spomenuo. Emanet u poslu, to jeste, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadis od Aisha radijallahu anha, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Allah voli da kada neko od vas radi neki posao, da ga šta? Usavrši. Živ bio, ja sam sposoban da radim šta? Da nosam vodu kad ljudi kupe sijeno. Ja ne umijem da pregrabim bašću. Ne znam da sadim plast. Srušit će se sijeno. Ja sam seljak čovjek, ne mogu više od toga. Budi seljak, ne mogu više od toga. Allah i barek fik. A nekam da ti dođeš u Bosnu mali kažeš, ja ne znam šta je u vas od najveća zgrada u Tuzli, onaj kažeš, ja ću da uzmem elektriku da ja napravim sistem i kod prvog klika otvorenja, to je manet. Ti si uzeo nečiji novac. Ili kaže, koga šiša, šta me briga. Kaže, šta radi u firmama? Kad se neko s nečim zanima, onda ga i zanima. Zašalo je veliki zid i postavio mrežu. I onda izlače mrežu malo pomalo dok ne ostane beton. Rekao, i? Pa kao ništa, šta ga briga. Pa pukuće ga je, pa puklo je. Pa dobro, pa pukuće jednom, dva, tri, pa znači nije skontat. Ragimu Lahmetović nije više sposoban da radi. Nemojte ragba, mante se ragba i tako dalje. Sad si tu. I šta onda? Šta je dobio? Plus što će doći na sunjen dan, pa kada se svi ti betoni, svi ti radnici, odnosno halalte, svi ti oni koji su ugovornici, koji su potpisali sa njim ugovor, nakače na sunjen dan, vallahi, prisjeća mu taj beton i to željezo koje je uskratio. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem
kada je pitanje emanet, kupovine i trgovine, kupovine, kuprodaje, kao stoji u hadisu od Ebu Hurajre radijallahu anhu, Allahov poslanik sam ušao na tržnicu i vidio da ljudi prodaju onaj brašno i uvuku ruku brašno i ostalo mu tijesta na rukama. Kaže poslanik sam, šta je ovo? Kaže Allahov poslanik, kiša ga. Kaže, zašto ga nisu zakrenuo gornik? Ljudi vidi da je mokro. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, men gašena felejse mina. Dakle, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem se odriče onoga čovjeka koji vara muslimane. Emanet povjerenstva. Povjerenstvo znači vladavina. Povjerenstvo, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svako od vas je povjerenik i svako od vas je pastir. Dakle, svakom je nešto povjereno i svako je pastir. Vladar je pastir nad narodom i on je odgovoran za njih. Čovjek je, kaže, onaj odgovoran za svoju porodicu jer on njima vlada. Žena je odgovorna za kuću svoga muža i za njegovu djecu i ona će odgovarati za to. Rob, dakle, rob je odgovoran za imetak svoga vladara i bit će odgovoran za to. Svako od vas je, šta? Pastir i svako od vas je odgovoran za ono što mu je povjereno. E sad, lijepi moj, kada uzmeš, analiziraš sve one koji se otimaju za vlast, došlo je do izbora, pravimo mi izbor, hoćemo mi u Oazi Tuzla da napravimo izbor predsjednika. Kaže, meni nikad nisu dali, daj meni da ja budem. A on taj što je nikad nisu mu dali da bude predsjednjak, on nikad nije razmišljao ko je taj koji će u Oazu da nabavi, recimo, ne znam koliko trošite elektrike, para da se plati račun. Uglavnom to razmišlja ko? Kad predsjedavajući sa odborom, jel tako? Predsjedavajući odbor mora da razmišlja o tome. Pa on mora da razmisli kako će da plati komunalije, kako će da plati vodu, kako će da plati odvoz smeća, kako će da se vodi onaj briga o prostorijama, ko će nabaviti, dobaviti predavače, ko će isfinancirati ako bilo šta ima ovdje kad se onaj nešto, neka fešta proslavlja, ko će to? On misli, ako je neko predsjednik u nekom udruženju negdje, evo mene, ala paša, nije lijepi moj, ala je barek fik. Wallahi, nema ni jedne odgovornosti da sa sobom ne povlači velike posljedice. U našoj davi nema nikakvih privilegija. Onaj ko vodi našu davu i onaj ko se brine o davi i tako dalje, nije ničim privilegovan. Uvijek ga mi, iza vrata ga mi koljimo. Čim više možemo. I čim više možemo da oprostite, šta? Da ga ogovaramo, da pričamo protiv njega, da ga rušimo, da rušimo njegov autoritet, da ga prozivamo gdje god stignemo. Niko ne razmišlja o odgovornosti. Kako ću, šta ću? Ko je danas ofarbova vrata? Sestra, jel de? Zato se braća malo prije tri košlje uništila. A fino vam je napisano, nemojte živi bili. Neko je odgovoran za to, pa je neko je morao kupiti farbu, pa je neko morao da kupi valjak, pa je neko morao da kupi zaštitni najlon, pa je neko morao svoj žen dojezeći, hajde ženska glava, neće vam niko ovi naši bradonja da radi. Ote vi ste sposobnije i dadnite žena, ne budu sljedeći prijesnici, propašćete skroz. Ljudi ne mogu da postave pravilna mjerila odgovornosti i vladavine. I mi počesto mislim da je vlast, kad dođu u izbor, mi hoćemo da vladamo, mi hoćemo da budemo predsjednici stranaka, mi hoćemo da budemo svašta nešta. I mislim, ona onaj koji je gore u vrhu, njemu je lijepo. I u prvom, dakle, red, kad god je nešto vladanje, mi razmišljamo, kad sam ja bio hođa, sretio sam neki dan jednog delegata iz hođinskih dana i on ti uvijek bio kraj mene. I on kaže, hođa, ja bez tebe neću nigdje. Gdje ti kaj tu ja? Što kaj u te kraj te uvijek batak? Ja rekao, batak ne volim, ali bar. Ja volim neko slatko i onaj bjelini. E, kada kaže, ako ti ne voliš kaj batak, volim ja batak. I tako je bio. I uvijek se razmišlja, aha, uhođe je dobro, hođa će dobro pojest, hođa će najbolje oženiti, hođa će najbolje da voza. Hođa. Ma ko to kaže? Ako imaš ta drvlje kamenje sve preko hođinih leđa, hođinca je najgora, neodgojenija sam djeca, hođa ništa ne valja, on vaki, onaki. I sve mora da podnosi. Zbog čega? Samo zato što on mora da bude taj u pročelju. Takvi smo ti mi narod. Baliluk je čudna stvar. Nije lako biti balija, ali mi smo fenomeni u tome. Sedmu, povjerenje čuvanja, dakle tajni. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, najveći emanet kod Allaha te bareke ve taala na sunnjem danu jeste kada se čovjek, dakle, preda se ženi, žena se preda čovjeku. Ili jedno drugom dadnu, da kaže, jedno kod drugog vidi ili čuju ono što samo vidi muž i žena kod sebe. Kaže, pa onda on priča o njenim tajnama. Emanet u riječima. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, zar ne vidite kako je Allah naveo primjer lijepe riječi, kao plodonosnog lijepog drveta. Plodovi su mu, kaže, čvrsti, odnosno stablo mu je čvrsto, a ona izdanak mu je visoko prema nebesima. Daje plodove svako malo sa dopuštenjem svoga gospodara. Allah navodi primjer ljudima da bi ljudi došli opomene. Lijepa riječ. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, wa hudu ila tajbi min al-qawl.
Vahudu ila siratil hamid. Vahudu, dakle, upućujte uvijek na lijepe riječi. I uvijek upućujte na ono što je zahvalnost, to jeste, budite Allahu zahvalni. Vahudu ila nasi husna, Allah subhanahu wa ta'ala kaže, govorite ljudima lijepe riječi. Dakle, sam jezik je emanet. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, reci robovima mojima, neka jedni drugima govore lijepe stvari, zaista bi kaj šeitan mogu među njih da ubaci razdor, uistinu je šeitan čovjek otvoren neprijatelj. Da ne citiram sve ajete na arapskom, da onda moram i opet prevoditi. Lijepa riječ je ono što Allah prihvata, pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, onaj ko hoće čast, Allahu pripada totalna čast, njemu se uzdižu lijepe riječi i dobra djela. Allah voli dobra djela, voli lijepe riječi. Ja zato kada neko od vas nešto govori, neka govori ono što je od hajra ili neka šuti kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu od Džabra ibn Abdullah, sam rekao na početku predavanja, kada čovjek nešto ispriča pa se ovaj okreni, već mu se povjerio. Dakle, nema, od nešto rekne. U mene je došla, nešto je bilo u školi, nisam kad je mama ispričala samo to i to i kad će njoj žena, kad je sine dovolje što s njom ispričala. Dovolje za čitavu školu i na Facebooku i svašta nešto, ne treba sine više nikome ispričati. Zbog čega? Ljudi ne znaju da čuvaju, onaj povjerene stvari. Od Ebu Hurajre se prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Rob progovori riječu od Allahovog zadovoljstva, ne razmišljaj o tome, Allah subhanahu wa ta'ala podigne deređe." I rob progovori kaže riječ od Allahove sržbe, ako ono što bude Allahovu sržbu, i o tome ne vodi pažnju, pa bude bačen u džehennem, odnosno na dno džehennema. I za kraj, vama dobro poznat hadis od Muaza ibn Džebela, kada je došao Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pa kaže, približio sam se Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a putovali smo. Pa sam rekao, Allahom poslaniku, daj mi kad reci nešto što će me uvesti u dženet odaljiti od vatri. Kaže Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, u Ebu Muaz, kada je pitao smo u veličanstvenoj stvari. Ali kada je lahka je, osim lahka je onome kome je Allah olakša. A to jeste da Allaha obožavaš da mu ništa od sudrugova ne pripisuješ. Obavljaš namaz, daješ zekat, postiš Ramazan i obaviš hadž. A onda kaže Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, hoćeš da ti kažem šta su vrata svakog dobra? Kaži, post je štit. Sadaka briše grijehe. Isto kao što vatra gasi onaj halalte, voda gasi vatru. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, namaz čovjeka duboko u noć, pa onda Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem pruči ajete tadžafar džnubu anil medađi, a onda kaže, hoćeš da ti kažem šta je glavna stvar? Šta je stup i šta je vrhunac ove vjere? Kaže, naprotiv, Allahu poslaniče, glavna stvar ove vjere je islam. Dakle, islam je glavna stvar. Stub je namaz, a vrhunac je šta? Borba na Allahovom putu. A hoćeš kad kažem šta sve to sadržava još više? Kaže, naprotiv, Allahov poslaniče. Kaže, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, čuvaj ovo, Ebu Muaz. Odnosno, čuvaj ovo, Muaz. Čuvaj, kaže, ovo, Muaz. Kaže, Allahov poslaniče, a hoće li, kaže, biti ljudi, kaže za ono što priča, kaže, teško bilo tvoje majice. To je, dakle, izreka u arapskom jeziku. Thaqilat ka umuka ja Muaz. Kaže, hoće li, kaže, ljudi biti bačeni u džehennem osim zbog plodova njihovih jezika. Emanet. I znaj, da kada želiš da pričaš, prvo li ti spade na pamet, Allah dao povjerenje emaneta, očiju. Bilo čega ti je dao Allah emanet, kako ćeš ga ti upotrijebiti, da li ćeš stvarno da poneseš taj emanet. Wasallallahu ala sayyidina wa nabina Muhammad wa ala Muhammad wa jazakumullahu khayran jazaa. A sljedeći put ćemo govoriti nešto, inshallah, iz historije ponovo.